Veliki pozdrav svim gledaocima Stavovog podcasta u prvom licu. Moje ime je Mirza Abaz i dobrodošli u novu epizodu u kojoj ću biti ja moderator. Danas, kao i prošli put, imam zanimljivog gosta. Sa mnom je Dino Rešidbegović, pijanista, također kompozitor filmske, klasične i elektronske muzike, tako da mi danas nastavljamo na neki način priču od prošli put, samo u nešto ipak izmijenjenijem obliku, jer današnji gost se ne bavi elektronskom plesnom muzikom, nego elektronskom, možemo tako nazvati, eksperimentalnom muzikom. S tim u vezi želim dobrodošlicu Dinu Rešidbegoviću. Šta ima, kako si? Ćao, hvala ti što si me zovno da budem tvoj gost. Hvala tebi što si mi učinio tu čast prije svega i ja uvijek nekako krenem od neke prahistorije kad ovako s nekim razgovaram, pogotovo kad imam tako živopisnog gosta preko puta sebe kao što si ti. Ti si čovjek koji je doktor zvuka, doktor muzike, kako bi se kazalo. I u akademskom smislu. Ja sam doktor muzičke kompozicije. Ali sve počinje od zvuka, jel tako? Naravno. Kao ono mehaničkog talasa koji kasnije prerasta u neku čaroliju koja se zove muzika. Zašto želim da se vratim na taj sami početak? Želim da mi prije svega demistificiramo zvuk kao fizičku pojavu. To je ono čime se ti, ako govorimo o ovom tvom eksperimentalnom dijelu, znači tvojim bavljenjem eksperimentalnom muzikom, elektronskom, ti se time manje više baviš. Dakle, istražuješ mogućnosti zvuka. Šta je to zvuk i kako od jednog mehaničkog talasa mi dolazimo do neke čarolije koja se naziva muzika? Odlično pitanje, jako u principu jednostavno zvuči, a zapravo jako kompleksno pitanje. Jeste mehanički u principu talas, zato što je to izmjena vazdušnih pritisaka, sve ono što mi čujemo, gdje se nalaze harmonički i neharmonički parcijali, različite energije tih pritisaka koje onda naše uho kroz čitav ovaj aparat, membranu, nerve pretvara u električne impulse koji idu do mozga i mi čujemo. Zvuk u principu čine samo izmjene vazdušnih pritisaka. To je uistinu mehanički val, odnosno set mehaničkih valova koji u svom zbiru čine fundamental ako se radi o harmoničkim, više harmoničkim parcijalima nego neharmoničkim, i onda govorimo o fundamentalu, odnosno tonskoj visini koju možemo da prepoznamo. To kad se multiplicira imamo mogućnost da čujemo različite intervale, nakon toga akorde i različita sazvučja. To je u principu zvuk kao zvuk, a muzika je djelo čovjeka. Čovjek je kultivirao taj zvuk i napravio prema svom nekom habitusu, intelektualnom, kulturnom nasljeđu, bilo čemu, ono što mi danas zovemo muzika. I ona zapravo predstavlja jednu, zato kažemo da je to umjetnost, sintetička tvorevna, ljudska tvorevna, koja je u principu vezana i za jezik. Kad sam rekao kultura, jezik ima veliki utjecaj direktno na muziku pojedinačnih naroda, kultura, jer jezik sadrži ritam, a ritam je osnovna komponenta muzičke kompozicije, odnosno muzike. Dino Rešidbegović je također i profesor na Muzičkoj akademiji Univerziteta u Sarajevu. I ono što mene sada zanima jeste koliko se zapravo ide u samu tu fizičku pojavnost zvuka kada je riječ o Muzičkoj akademiji, dakle o proučavanju muzike, koliko se zapravo pažnje posvećuje zvuk kao fizičkoj pojavi s jedne strane i koliko se mora svakako, ja mislim svaka akademija mora imati neke historijske predmete, ali koliko se zapravo ide u historiju zvuka kao, evo već nekoliko puta ponovih, te fizičke pojavnosti? U kulturološkom smislu što je muzička kompozicija, jer ona počinje zapravo od stare Grčke. Mi uzimamo monokord, Pitagorov i podjelu žice prema proporcijama, pa dobijamo savršene intervale prema tome na pola žice kada se odsvira ton, dobijemo oktavu, onda idu 2/3 kvinta, pa opet idu 2 oktave od osnovnog tona, to zovemo savršenim intervalima. Mi to izučavamo, onda dolaze nesavršeni kao savršene konsonance, onda dolaze nesavršene konsonance, jer je to iz perspektive muzike koja nije poznavala harmoniju, a to se odnosi na renesansu. A renesansa počiva zapravo na antici, zato uzimamo Grčku kao uzorak, kao početak
toga što mi zovemo i kasnije zvučna skala, jel, koja je preko modusa kasnije došla u nekim kasnijim zapravo muzičkim epohama i koja se kultivirala kroz harmoniju. Mi se bavimo tim na predmetima koje ja predajem, to je polifonija konkretno, Mhm. historijske tehnike komponovanja, predmetima kao što su akustika i naravno historija muzike kao taj osnovni predmet gdje se može izučavati konkretno bilo koja historijska epoha koja je značajna u okviru te umjetničke, da kažem, akademske muzike, Mhm. počev od renesanse do današnjeg vremena. Mhm. Ono što je također meni, kažem, bilo interesantno kada sam prvi put čuo za jedno takvo objašnjenje, kažu da je zapravo muzika kombinacija, ako sad govorimo o nekim svjetovnim naukama ili nekim filozofskim disciplinama, da je to zapravo kombinacija matematike, fizike, logike i estetike. Matematički su principi zastupljeni u određenoj kompoziciji tako što se sve dijeli na nekakve taktove, prije svega to je matematička jedinica. Kada govorimo o fizici, sada smo upravo govorili o zvuku kao fizičkoj nekoj pojavi, odnosno pojavi koja pripada fizici kao nauci. Logika, pogotovo kada je riječ o popularnoj muzici, da se neke stvari repetitivno ponavljaju i da je logički i po nekoj slušnoj memoriji zapravo moguće prepoznati pojedine muzičke obrasce i tek da onda na kraju dolazi ta estetika gdje zapravo se ove tri prethodne komponente nekako objedinjavaju u toj nekoj estetskoj, hajmo tako reći, cjelini. Ako možemo mi muziku na ovaj način objasniti nekakvom formulom, gdje je zapravo onda njena čarolija? Zašto je zapravo muzika, ako se vratimo na onu Wagnerovu postavku, ako se ne varam o Gesamtkunstwerku ili nekoj sveopćoj umjetnosti, zašto je nekako muzika umjetnost broj jedan? I zašto zapravo ona dotiče toliki broj ljudi za razliku primjera radi od književnosti? Ili zašto će čovjek prije zaplakati na neku muzičku kompoziciju, a ne na neku književno djelo, primjera radi? Ovo što si rekao je apsolutno tako, da je fizika osnova muzike prema samoj konstrukciji, odnosno akustika, to je grana fizike, logično. Prema onome što zovemo ton, pa onda onome što nazivamo ritam, konstrukcijski posmatram. Da. Ono što je pojava, kako možemo mjeriti muziku. Danas imamo prvi put u historiji, što nam je jako važno za kompozitore, mjerne uređaje putem kojih mi vidimo muziku. Mi vidimo zvučne valove, vidimo spektar koji je u nekom snimku prisutan, vidimo spektar instrumenta. Možemo analizirati sada zvuk na najmanje moguće dijelove koje čine taj zvuk putem aparata, mjernih aparata, uređaja, senzora, mikrofona, nevjerovatnih softvera. U tome jeste zapravo tajna da muzika pripada po toj logici zapravo prirodnim naukama. Sad kad posmatramo muziku kao djelo čovjeka, onda dolazimo u sve ove društvene nauke, naravno filozofiju. I Gesamtkunstwerk je u potpunosti ispravna referenca iz te perspektive, jer onda govorimo zapravo o nečemu što se veže za druge oblasti. Ono što je tvoje pitanje, što je jako zanimljivo, gdje je ta čarolija? A uistinu to jest pravo pitanje, ako muzika u sebi ima logiku, ako ima filozofiju, ako ima književnost, ako ima fiziku, matematiku, naravno i druge discipline koje dolaze iz prirodnih nauka, uključujući hemiju, biologiju, što je jako važno, jer čovjek to pravi. Šta je ta magija? Šta je specifičnost muzike? I zašto se ona zove kao primarna? Neko je naziva čak ne ni umjetnošću, nego muzika kao za sebe corpus separatum, ko naša država što se nazivala. A suštinski je ona, zbog toga što je već interdisciplinarna i multidisciplinarna istovremeno, postaje transdisciplinarna. Nešto što je neuobičajeno za današnje zapravo naučne discipline, jer označava kombinaciju svih mogućih nauka, ali ne u toj mjeri gdje recimo u procentima 90% fizike, 5% filozofije i ostatak 5% na ove društvene nauke. Ne na taj način, nego
počev od specifičnih kompozicija koje su inspirirane različitim pojavama. Pa imamo recimo kompozicije koje je pisao poznati kompozitor Xenakis, grčki kompozitor koji je u Parizu studirao kod Oliver Messiaena, koji je zapravo bio arhitekta. On je kombinirao matematiku sa muzikom i napravio je nevjerovatne kompozicije i otkrio je jedan fenomen koji se kasnije u elektroničkoj muzici primjenjuje dan danas uz upotrebu savremenih kompjutera koji mogu jako brzo računati. To je granularna sinteza. Dakle, od tog čovjeka smo dobili to nasljeđe. Onda imamo, recimo, rad kompozitora koji nisu baš bili u prirodnim naukama, ali se bavili elektroničkom muzikom kao Stockhausen, Boulez. Ljudi koji su došli zapravo više iz te filozofije, odnosno društvenih nauka, literature pravoshodno, i kompozicije koje su napisali su bazirane uglavnom na tom i na lingvistike, logično. Imamo kompozitore koji su bili neka mreža između svih ovih disciplina i koji su pokušali da kombiniraju nešto drugačije od tradicije, kao što je bila njujorška škola gdje su Bill Cage, Feldman, najbitniji predstavnici te njujorške škole, koja je pokušala da prevaziđe tradicionalizam u muzičkoj kompoziciji. Pa to spada, eto, ako hoćemo nazvati eksperimentalno, iako 148. 9. te godine, možemo to nazvati s te perspektive. Ali ono što jeste zapravo kultiviranje nečega, što zovemo zapravo zvuk, ali kad govorimo o zvuku, zvuk nije auditivni spektar koji mi čujemo 20 Hz do eto, najbolju ruku, novorođenče čuje 20.000 Hz ili 20 kHz, a mi čujemo kako stanimo sve niže i niže frekvencije. Ali ako tako razmišljamo, onda govorimo zapravo samo o auditivnom tom spektru, u kojem muzika djeluje, ona djeluje zapravo dosta ispod 20 Hz, ona djeluje negdje do 3700-800 Hz, od računajući najnižeg tona na klaviru, ako je C subkontra, to je Besdorfer, Imperial, malo klavira ima, obično se ide od A subkontra, pa do C5, što odgovara orkestarskom opsegu instrumenta, i onda govorimo da je to neki ambitus koji je od 22,5 Hz do 3760, ovako nešto Hz. I u tom spektru djeluje muzika. Zašto je specifična za razliku od drugih disciplina? Ako poredimo spektar koji se čuje, odnosno u muzici, što je 10 oktava, kompletan čujni spektar, ne u kojem djeluje muzika, nego što čovjek može percipirati slušno, to je mnogo više od onoga što vidimo. Jer vidimo otprilike od 400 i nešto THz do 740 THz, što je ispod oktave. Dakle, sada govoriš o razlici između nečega što je vizualno i auditivno. Da, i sad govori zašto je muzika specifična u odnosu na druge nauke, kad se rekao da čovjek može da se rasplače kad čuje neku kompoziciju, melodiju, a da je to rijeđi slučaj sa drugim granama umjetnosti ili drugim umjetničkim disciplinama, onda je važno razumjeti da naš spektar čujnosti je puno veći nego drugi senzori koje čovjek ima kao aparat, koji mi doživljavamo muziku, odnosno tu muziku registriramo, da budem precizniji, a kako doživljamo, to je onda naš mikrosvijet, naš razvoj, naš intelektualni habitus, kultura i sve što ide uz to. Naravno, 10 oktava odnosno na 1 oktavu. Dakle, tu muzika ima nevjerovatnu prednost. Razlika je također u tome što je muzika nevidljiva. Muzika nije vizualna. Je za nas kompozitor, mi imamo kompoziciju koju napišemo i mi tu muziku čujemo. I onda imamo taj vizualni stimul, ako se radi recimo o savremenim pristupima kao grafičkoj notaciji, gdje možemo da čujemo različite ishode koji nisu baš konkretizirani, nego su aproksimativni, otprilike su određeni, ali možemo pretpostaviti kako bi to zvučalo. U vizualnim umjetnostima je nešto sasvim drugo. Mi imamo informaciju na prvi pogled, u trenutku. I nama ne treba sad neki veliki vremenski interval koliko traje kompozicija. Neke kompozicije traju par sati, neke traju par minuta, neke traju, ne znam, pola sata. Da. Nama ne treba taj vremenski okvir da bi mogli imati neko mišljenje ili osjećaj o tome šta smo čuli. A u vizualnim umjetnostima na trenutak mi vidimo sliku i onda razmišljamo o toj slici. I posmatramo kompoziciju, strukturu, mikrostrukturu, formalni odnos i sve što ide uz to, naravno. Tu je taj specifikum muzike u odnosu na druge muzičke, u odnosu na druge umjetničke discipline. I muzika kao i većina, evo recimo, književnost,
književnost je bazirana na retorci. A muzika kao akademska muzika dolazi od fizike i retorike. Jer ta stara muzika, crkvena muzika, koja je bila zapravo prva umjetnička muzika, govorimo o renesansi, sakralnoj muzici, je bazirana na latinskim tekstovima koji su u sebi sadržali takozvane retoričke figure. Te retoričke figure su kasnije prevedene u muzičke figure koje su postale osnova kompozicijskih tehnika. I to je bilo sve, to je funkcioniralo jer je ortografija tada bila u staroj kompoziciji do 20. stoljeća osnova za bilo koje kompozicijske tehnike. Mhm. A ortografija je povezana i sa pisanjem, književnošću, lingvistikom. I nakon toga se stvari mijenjaju uz otkriće magnetofona, mjernih aparata, prvih kompjutera, gdje onda zvuk posmatramo drugačije, neovisno o onom kulturološkom nasljeđu, kroz renesansnu muziku, baroknu, klasičnu, romantičnu, impresionističku, ekspresionističku, nego sad dolazimo do nečega sasvim drugog. Sad vidimo da zvuk ima sasvim drugačiju strukturu od onoga što smo mi kroz ortografiju pretpostavili da ima. I nastaju nove tehnike. Mhm. I tada dolazimo do savremene umjetničke kompozicije koja zapravo ima, naravno, svoj fundament u toj staroj muzici, ali gradi sasvim jednu drugu i, hajde da kažemo, sintaksu Da. i stil. Onda se muzika znatno mijenja, odnosno sve ostale umjetničke discipline. Ta tehnološka revolucija je zapravo omogućila da kompozicija postane puno drugačije. Sad, ono pitanje što si rekao za paterne, što ljudsko uho je naučilo da sluša ponavljanja. To je u vizualnom svijetu prisutno. Evo, ako odemo u šumu, mi ćemo se izgubiti. Ali u gradu, tamo gdje su četvrtasti objekti, proporcionalni, mi ćemo se lako snaći. Jer čovjek percipira tako stvari. To je puno jednostavnije. A onaj ko odrasta u šumi, on će se snaći logično. Ali mi koji smo odrasli u gradu, koji smo generacijama naviknuti na taj strukturalni odnos proporcije koja nam je prepoznatljiva na prvi pogled, je zapravo i u muzici prisutna. I to se može kroz ritamske paterne koji se ponavljaju, bilo koji žanr je u pitanju. Čak i u savremenoj muzici imamo te slučajeve. Evo, Stravinski, ne znam, Führer. On se bavi promjenama akcenata i metričkih mreža, ali u biti mi imamo ritamski patern koji prepoznajemo, koji je prepoznatljiv. Tamo gdje ga ne prepoznajemo imamo problem. Nalazimo se u džungli. Nalazimo se u situaciji koje ne možemo baš da pretpostavimo šta je za početak neke muzičke emisije, šta je kraj, u kojem pravcu se to razvija. Zbog toga je ljudima između ostalog problematičan džez. Je li tako? Pa džez je opet forma, ali recimo free jazz je problematičan. Problematične su neki oblici koji idu puno dalje od onoga što mi zovemo struktura, forma, koja je konkretna, gdje imamo jasne strukturalne elemente i ta ponavljanja, logično. Zato nam je puno jednostavnije slušati u 20. stoljeću minimal music, recimo Einstein on the Beach, u odnosu na kompozicije koje je komponovao, evo, recimo, Stockhausen, kao Die Gruppen. To je ta razlika. I prošli put sa svojim prethodnim gostima sam spomenuo jednu zapravo istinu koju mi danas živimo. Da. A to je taj razvoj, samo onako pred kraj samog našeg podcasta, a to je taj razvoj i napredak nečega što se zove vještačka inteligencija. Ako se sad vratimo na one paterne koji su ljudima jednostavno slušljivi, pod navodnim znacima, da li to onda znači da će ljude, nekog, pod navodnim znacima, opet kažem, običnog slušalca, zadovoljiti zapravo možda i neka muzika koju je napravila mašina umjesto nas. Samo zato što ispoštovala određenu matematičku, fizikalnu, estetsku, barem minimalnu formu. Naravno. Vještačka inteligencija u principu je virtualna mašina. Ne radi se o softverima. Softver su prevaziđeni. Međutim, u muzičkoj kompoziciji mi imamo od 1980, čini mi se, 5. godine, David Cope je napisao kompoziciju koja je napravio softver gdje je sam kompjuter mogao da programira, odnosno piše muziku u duhu dvoglasnih intencija Johana Sebastiana Bacha. I to je funkcioniralo. Da su to remek djela, nisu.
ali je napisano u stilu i odgovaralo je onome što jesu dvoglasne invencije. Dakle, u muzičkoj kompoziciji mi odavno to imamo. Pa imamo čitav pravac koji se zove kompjuterska muzika, odavno. Gdje je zapravo u Parizu bio centar, bio je u Berlinu centar od samog početka. Početaka elektroničke muzike, WDR, recimo Westdeutsche Rundfunk studio, gdje su Siemensov kompjuter nekad bili i koji su služili zapravo za produkciju zvuka. Kasnije su kompjuteri postajali sve bolji i bolji i njihov proces računanja je postao brži. I onda smo došli do softvera koji su nam omogućili, na primjer, da imamo različite asistencije u muzičkoj kompoziciji. Te asistencije su prisutne odavno u najobičnijim notacijskim softverima gdje vi hoćete da okrenete jednu melodiju ili da transponujete ili da napravite od toga, ne znam, nešto sasvim drugo ili filtrirate koristeći pauze u izvjesnom algoritmu, nebitno. Vještačka inteligencija koristi sve podatke koji su neophodni da bi spojila referentne tačke od ulaza do izlaza. I to je ta virtualna mašina. I ona radi. Da li je ona umjetnik? To je pravo pitanje. Ja mislim da nije. Jer ono što nema, to je ideja. Sad opet dolazim do jedne zanimljive, hajmo reći, refleksije nekog mog razmišljanja. Sa pojavom elektronske plesne muzike, ono što kažem nekako meni posebno interesantno, fenomenološki, a i muzički, od te 79. pa nekako do danas kada je taj disko manje više umro pod navodnim znacima, opet kažem. Mnogi su mislili da i to na neki način početak kraja muzike, čim postoji nekakvi muzičari koji koriste jeftine sintisajzere da proizvedu neku novu vrijednost. I danas, s ove distancije nekoliko decenija kasnije, postoje remek djela koja su ljudi napravili s pomoć tih mašina. Je li možda moguće u nekoj perspektivi da vještačka inteligencija sa 20, 30, 40 godina uz adekvatan prompt ili instrukciju nas kao korisnika napravi možda neko remek djelo? Sad govorimo hipotetički. Ima knjiga jedna zove se The Impact of the Analog Synthesizers, činim se od Jenkinsa. Ja sam uzeo citat, predgovor te knjige, koju sam uzeo u kompoziciju gdje sam napisao za jedan ansambl, koja govori o tome da će sintetizator zvuka ili synthesizer, kako hoćete, zamijeniti prave muzičare i instrumente i to je od muzičkih sindikata tih godina bio veliki problem. I svi su žalili, svi su govorili da te instrumente treba zabraniti, izbaciti iz proizvodnje zato što će muzičari pravi izgubiti posao radi njih, jer tobože on će zamijeniti prave instrumente. Što naravno nije slučaj. U nekim situacijama gdje bavite se plesnom muzikom u nekim okolnostima koje nisu baš umjetničkog karaktera, ti instrumenti zamjenjuju sintetizator zvuka, čitav orkestar, ali kad radite ozbiljne produkcije ili kad idete na koncert, vi hoćete da čujete filharmoniju, hoćete da čujete prave. Potpuno ista stvar u pitanju i odlično ti je ovo zapravo teza i komparacija vezano za ono čega su se ljudi prije bojali. Od 79. kako sam rekao, ja ću početi možda malo čak i ranije, ako je popularna muzika, Kraftwerk je za mene početak. Da. I Kraftwerk uvijek uzimam kao najbitniji u to, eto. Electronic Music Band. Aha. Prije svih, pa dobro možemo reći i Pink Floyd, ne znam. Da i oni su imali taj progresivni zvuk. Jesu. Ali je zanimljivo to. Znači, dobro je onako za razmišljanje šta se može desiti. Jako važno pitanje. Jer logika nekako govori da je u nekom momentu historije muzika prešla sa nekog organskog zvuka na taj elektronski. Da. Svakako. Sa sviračkog čak i nekako su akustični instrumenti evoluirali u električni. Od gitara, jel tako, pa nadalje. I onda se čovjek zapita ako su mašine u potpunosti zamijenile ili dobrim dijelom zamijenile prave svirače, prave ljude, gdje je onda kraj te muzike. Mislim da nisu. I bogatstvo tih instrumenta, evo recimo sintetizer. Ja zovem sintetizator zvuka zato što je to kao stručni naziv za te instrumente. Mi smo to preuzeli naravno iz talijanskog i francuskog, jer se tako oni nominalno i nazivaju. To govorno izvorno prvi sintetizer se zove sintetizer, to je bio RCA Mark II, 1957. godine napravljen od 24 oscilatora na Columbia University u saradnji sa Princetonom univerzitetom i to je bio
centralni instrument tog vremena. I prvi instrument koji je nosio naziv synthesizer. Music synthesizer. Jako je baziran bio na onoj sintezi koju zovemo aditivna i imao je sinusne oscilatore. Pravi sintetizator zvuka koji mi poznajemo je bio Moog ili Moog, kako ga mi zovemo. Modular koji je 63. godine izašao, nakon toga Bukla, pa onda onaj čuveni Mini Moog 1969. I to su pravi instrumenti. Problem klasičnih muzičara je zato što ne razumiju potencijal tih instrumenata, ne shvataju šta mogu sve da, zašto su oni napravljeni. Oni nisu napravljeni da imitiraju trube, saksofone, flaute, klavire. Oni su napravljeni da programiraš vlastiti zvuk, da radiš zvučne kompozicije. Evo, danas imaš sound design kao jedno. I sad tu prebačeno na kraju kompjuter. Gdje mi sad imamo novi instrument. Kompjuter više nije mašina nego instrument. I mnogi ljudi se ne mogu pomiriti s tim stvarima koje su se dogodile u zadnjih 25-30 godina. I sad imamo AI. AI, logično, AI je novi alat. Ako ga uzimamo kao umjetnika, imamo strah da će ljude AI zamijeniti u umjetnosti, onda imamo problem sa sobom. Postavlja se pitanje koliko smo uistinu originalni sa našim idejama ako nas AI može zamijeniti. To je logično pitanje. Ja mislim da za svakog umjetnika, muzičara, kompozitora, to treba da je izazov, a ne da je, kako si i naveo primjer, potreba da odbacujemo i da a priori tvrdimo kako je to loše za muziku, mislim da je to veliki izazov za muzičara, da možemo puno više stvari uraditi nego što smo radili, kao što je dokaz s ovim kompjuterima sad. Ja. Sad ne želim zvučati kurtoazno prije svega, ali opet s druge strane ne želim te možda ni dovoditi u nezgodnu poziciju da komentiraš neke stvari vezane za svoju matičnu instituciju, ali nekako iz te vanjske perspektive ti djeluješ kao najprogresivniji i opet koristim u nedostatku adekvatnijeg izraza, najeksperimentalniji profesor na Muzičkoj akademiji Univerziteta u Sarajevu. Zašto to kažem? Poznate priče da su nekako profesori u prošlosti bili, ne znam da li je situacija i sada takva, da su naprosto odbijali čak i uvođenje pojedinih odsjeka i smjerova koji su danas pa skoro standard u samoj muzici. Primjer radi, interesantno je kako Muzička akademija Univerziteta u Sarajevu, ispravi me ako griješim, nema odsjek za muzičku produkciju. Odlično pitanje. S druge strane, Akademija scenske umjetnosti bi trebala imati taj neki interdisciplinarni možda studij sa muzičkom akademijom kako bi se napravio možda neki odsjek za muzički teatar, kojeg također, ako se ne varam, nemamo unutar našeg tog javnog visokoobrazovnog sistema. U čemu je problem? Pa naprosto su ti profesori, akademski muzičari zatvoreni za neke nove ideje, za neke nove pristupe. Odlično pitanje. To je pitanje koje je pogodak u centar. ali doslovno je tako. Muzička produkcija. Ja bih dodao uz to obavezno popularna muzika. Da, i smjer koji smo mi trebali prije 40 godina uvesti. Ne sada, nego prije 40 godina. Zašto nismo uveli? Konkretan odgovor. Nije do nas, uistinu. Ja sam uveo elektroničku muziku na kompoziciji, imam to kao glavni predmet pored kompozicije koju predajem i to nije nikakav problem. Mi nemamo kapacitet. Mi smo podkapacitirani. Mi nemamo zapravo zgradu. Od 1955. i sad je ovo zanimljiva priča. Ovo gdje smo mi je treći kat institucije koja ima nižu muzičku školu, pa onda srednju, pa onda muzički fakultet ili akademija. Po spratovima napreduješ. I sad ti završiš nižu muzičku. Ideš na drugi sprat, sad su srednjoj. Završiš srednju, ideš na akademiju. Šta je problem zapravo? Mi imamo 630 kvadrata. Dobili smo od Hayata prostor, u svom starom prostoru Hayat je nama obezbijedio da imamo, jer ne bi imali ni orkestar ni hor, ne znam kako bi to držali. Imamo gore jednu salu koja ne pripada nama nego srednjoj muzičkoj školi. Dakle, mi nemamo ni koncertnu salu, mi ništa nemamo. I mi se borimo s tim i opet smo
kroz elektroničku muziku, kroz impro ansambl, kroz različite modele koje, evo, što je moj kolega sa klavirskog odsjeka Zlatan Božita uveo, specijalne projekte za naše muzičare, studente Muzičke akademije Univerziteta u Sarajevu, gdje se izvode savremene kompozicije koje su drugačije koji su projekti uglavnom otvorenog tipa forme, specifične što je bio sad koncert jedan predivan u BKC-u, ili impro ansambl koji stalno nastupa, koji je dio našeg zapravo na kompoziciji predmeta, slobodna improvizacija u kompoziciji i elektronička muzika koja ima te zvučne izložbe. Mi smo napravili totalni iskorak iz onoga što je taj klasični ili konzervativni pristup obrazovanju novih muzičara. Dakle, nije zaista do profesora. Profesori su otvoreni, pošto je sad uglavnom i nova generacija profesora prisutna na mojoj fakultetskoj jedinici gdje ja radim. Što se tiče muzičke produkcije, to je ne da trebamo, to smo trebali prije 40 godina uvesti. Dok ne dobijemo adekvatan prostor, mi ne možemo tražiti, mi ne možemo nikakav zahtjev uputiti ni senatu univerziteta, ni ministarstvu, ni nikome. Jer trenutno imamo jedan mali studio koji je doslovno 12 kvadrata, eto tu radimo elektroničku muziku. Imamo opremu koja je ne jeftina, nego super jeftina, ali eto, funkcioniramo s tim. I snalazimo se na različite načine. Nosimo svoje privatne instrumente za te izložbe i živimo zapravo život muzičara koji nije ništa drugačije bio u 19. stoljeću. Ni ti muzičari nisu imali neke uvjete, ali su radili. I najbitnija stvar, odnosno, je da mi imamo drugačije sadržaje od drugih institucija, a to imamo. Sad, druge institucije imaju produkciju, imaju popularnu muziku, imaju teatar, imaju balet, mi nemamo ništa od toga. Da. Ali imamo specifične sadržaje u okviru ovoga gdje možemo da dijelimo što nas lansira po originalnosti iznad svih institucija u regiji. Ovo kažem 100%. Jako sam ponosan na to, pogotovo na svoj odsjek za muzičku kompoziciju. Sad se postavlja pitanje kada ćemo biti u poziciji da uvedemo ovo. To je logično pitanje. Mi smo u procesu, naš rektor, dr. Zajmović, je već i taj projekat napravio i poslao je dalje na ministarstvo i mi bi trebali dobiti zapravo zgradu u okviru kampusa Univerziteta u Sarajevu. Ako bi se to dogodilo, onda bi bilo sasvim logično da se uvedu i ovi smjerovi. I to nam jeste cilj. Mi želimo da se razvijemo, a ne da se zapravo vezujemo za muziku 19. stoljeća. Da, to je ono... To je najbitnija stvar. Prije svega razbili smo jedan mit da je do kadrova, dakle nije u pitanju zatvorenost profesora, nego je tu zapravo infrastrukturna neka podkapacitiranost prije svega. Ali eto, interesantno je da ipak postoji, da živi elektronska ili elektronička, kako god to ko nazivao, muzika i na Muzičkoj akademiji Univerziteta u Sarajevu, da si tu ti primus inter pares, kako bi se kazalo, prvi među jednakima koji na tome radi zajedno sa tvojim asistentom Rijadom Kanižom, je li tako? On je moj asistent, on je na muzikologiji asistent, ali moj kolega. Kolega, to sam onda previdio. Ja sam mislio da je on tebi asistent, zapravo nije. Ali on također, ako se ne varam, jako zainteresiran za tu sferu elektroničke muzike i skoro stalno je s tobom kada god se organiziraju zvučne izložbe na Muzičkoj akademiji, i ako sam ja uspio uhvatiti tu neku dinamiku, to se organizira barem jednom godišnje. Ako ne i više puta, sve zavisi kako se sad uspiju, da li će se sve okolnosti poklopiti. Ali ono što mene zanima, kako je uopće došlo do toga da organizirate nešto kao što su te zvučne izložbe ili koncerti žive elektronike, tako kako se to u puni naziva. Kako je došlo uopće do takve ideje? To je moja ideja bila kad sam zapravo počeo, kad sam preuzeo predmet elektronička muzika. Kad sam doktorirao elektroničku, odnosno muzičku kompoziciju, ali elektroničku muziku iz muzičke kompozicije kao dio, integralni dio muzičke kompozicije. I želio sam da napravim nešto drugačije. Pošto nismo imali nikakve uvjete, onda sam napravio taj sistem da studenti kada rade projekat zvuka,
trebaju da naprave na svom laptopu jedan zvučni obrazac koji se ponavlja gdje bi zapravo oni koji dolaze, to više nije publika, jer nije koncert u pitanju, mogli da čuju putem slušalica i da vide wave, odnosno zvuk koji je napravljen uz eventualno neki dijagram koji objašnjava modulaciju koga zanima. To mi je bila inicijalna ideja, to sam prvi put realizirao 2017. Dakle, već skoro Prvi. 10 godina to I treba. prvi polaznik mi tu bio Rijad koji je tada studirao. I ja sam tada insistirao da on ostane, kasnije on postao naš asistent. Zaposlio se na Muzičkoj akademiji, završio je muzikologiju, magistrirao. I ja sam insistirao da on ostane do kraja, eto, uz mene na tim izložbama, jer predmet njegovog zapravo u okvirima muzikologije, nauke o muzici, jeste elektronička muzika. I njemu je to blisko. Ja sam želio da jedan mladi čovjek ostane tu u tim projektima, što se ispostavilo da je dobra ideja, jer mladi ljudi se moraju angažirati. Ako se ne angažiraju, mi onda činimo samo nešto što će s našim karijerama proći, nećemo ostati za sebe nikoga i nećemo neko nasljeđe ostati, što je važno, jer mislim da je ova elektronička izložba, zvučna izložba, postala kao neki brend naše akademije. Kasnije sam uveo živu elektroniku. Prva izložba je već imala živu elektroniku. Tu su 3 studenta su izvela te kompozicije, između ostalog Rijad, imenima Kamber i Haris Kartal. To su bila prva 3 studenta koja su izvela živu elektroniku na Muzičkoj akademiji. Dobro, ja sam prije toga uz doktorski studij to izveo, ali na zvučnoj izložbi. I onda sam postavio to kao jedan dodatak zvučnim izložbama, što se pokazalo dobrim. I što mi je najvažnije od svega, studenti prihvataju taj novi medij, rade u okviru kompozicije zvuka, totalno neovisno onome što je muzička teorija, svi ovi arhaični tipovi muzičke naobrazbe, zaista idu direktno u elektroničku muziku, bez predrasuda. I prave vlastite kompozicije zvuka. To je ono što mi je bilo primarno i to je na kraju i uspjelo. Evo, i ove godine ćemo imati zvučnu izložbu nekad, možda početkom jula. Možda ćemo je organizirati van Muzičke akademije Univerziteta u Sarajevu. Što je bilo, je li tako, prvi put? Što je bilo prvi put. Još uvijek ne mogu to da potvrdim, ali evo u pregovoru smo. Pa ako uspije, prvi će znati u svakom slučaju. Bićemo informirani svakako. A i bit će svakako javnost informirana nakon toga, posljedično. Evo. Osim što se baviš elektroničkom muzikom, također se baviš svakako klasičnom i filmskom muzikom. Posebno je to interesantno kako filmska muzika zapravo nastaje i šta zapravo njoj daje tu neku čar u svemu tome. Jer interesantno je, na primjer, ako posmatram sad, ako zamislimo situaciju kako je neka žena naslonjena na neki prozor nekog autobusa i onako kapi kiše padaju, znači to gledamo na nekom filmu, i da li je sad u pozadini zvuk neke dječje graje, nekog veselja, neka pozitivna muzika, ili u pitanju neki synthesizer koji svira neke onako duboke oktave, stvaraju se u potpunosti dva različita dojma. Možda bi ova prva scena ukazala na to da je u pitanju neka drama, a ova druga scena možda je u pitanju neki thriller ili horor. Koliko zapravo sami taj zvuk može odrediti i karakter scene? To je odlično pitanje. Zvuk i muzika. Nešto što treba, šta znači kompozicija zvuka, šta znači kompozicija muzike. Mi možemo reći zvuk je integralni dio muzike svakako. Međutim, ako uzmemo tu tradiciju, akademsku tradiciju, pa eto i popularnu muziku, imamo konkretne melodije, harmonije, pratnje, plesna muzika, kako si rekao. A šta je zvuk? Kakva je zvučna kompozicija? Lišena svega toga. Zvuk je u prvom planu. A opet nije stvar dizajna, nego zvučne
hajde da kažem, teksture, koja postaje primarni element svega što u tom datom momentu kompozitor radi ili muzičar. I sad što se filmske muzike tiče, ja sam u Beču radio svoje vremena dok sam živio na time code, na precizno je određena koliko traje koja scena i onda se u tom okviru vremenskom treba neki muzički događaj ostvariti. Da li je to čisti elektronički pristup ili je to sad korištenje klasičnih instrumenata gdje čovjek stvarno nešto odsvira, ima neku melodiju. To sad zavisi od karaktera, zavisi od koncepta, zavisi od ideje filma, zavisi od dijaloga, zavisi od gestije, glumaca. I mislim da ima, u filmskoj muzici imamo puno primjera gdje je to urađeno nevjerovatno dobro. Gdje ta elektronička muzika je na fenomenalan način uklopljena. Recimo u žanru tih naučno-fantastičnih filmova tu imate, koliko hoćete, u Transformersi. Tu je sound design urađen fantastično. Wall-E, recimo film, crtani gdje je zvučni dizajn primaran. Pa onda recimo u tim klasičnim formama gdje su veliki orkestri u pitanju, kao Star Wars, čovjek je za to dobio i Oscara za film, pa Vangelis, recimo, šta je radio, Blade Runner. Blade Runner, jesam. To je nevjerovatno koristio tad CS-80 Yamaha. Jedan analogni sintetizator zvuka s 2 oscilatora, dobro imao ring modulator, nikakve modulacije, ali nevjerovatno uradio. Što je dokaz da je sve u ideji, Da, u u konačnici. to sam ubijeđen. Zato sa AI ne bi trebalo da imamo nikakav problem. Da. Jer AI može biti fantastičan asistent. Koliko je tebi problem slušati muziku kao običan slušalac? Joj. Da li sve slušaš nekako analitički? Ne, ja volim muziku. Ja uživam muzici, zato izbjegavam da kod kuće slušam muziku. Zato kad negdje sjednem s drugom da kafu popijem, ja učestvujem u svakoj pjesmi, svakom ritmu. Ja ne slušam muziku kritički. Recimo, fali i sad. To je to. Jer imam svoju estetiku. Ali ja toliko volim muziku. Ja uživam. Ja zaista uživam u muzici. Istinski. Kako gledaš na one, ako sad govorimo o popularnoj muzici, koji prave podjele među pojedinim muzičkim žanrovima i na taj način posmatraju slušalce, guraju ih u određene okvire. Neke smatraju urbanim, progresivnim, naprednim, druge smatraju nekakvim sljoberima koji slušaju neku muziku koja pod navodnim znacima nema nikakav kvalitet. Da li za tebe se muzika tako treba dijeliti? Ja ne volim tezgarenje. Ja volim originalne ideje, kakve god da su. Ja vjerujem u čovjeka. Vjerujem u ljudski duh. Vjerujem da svaki čovjek ima neku povezanost s dragim Bogom, da je to dar. Kako ja mogu onda govoriti protiv tuđe ideje, šta? Mogu samo da je poštujem. Aha, vidiš, ovo je zanimljivo tu. To je moguće, da isto kad čitamo knjigu, pa vidimo kad je neko koristio, recimo, neka sredstva koja nisu uobičajena, to je u umjetnosti tipično. To je ona udica. Kako mogu da privučem pozornost javnosti? Pa ću svirati jedan ton koji tu ne pripada, ali će biti drugačiji i on će se opet uklopiti nekako. A nije ono na što sam naučio. I sad kad neko kritikuje nekog, ja poštujem svačije mišljenje. Ali mislim da ideje kao ideje, ako je čovjek to iz ubjeđenja uradio, baš iz ubjeđenja, kako ćemo onda kritikovati? I da dijelim muziku na žanrove, ja mogu samo da dijelim muziku na one koji su to uradili industrijski ili nisu radili i one koji su nešto uradili. I sad je stvar što je Sarajevo uvijek bilo vezano za neku rock and roll pop scenu. I nismo bili poznati po klasičnoj muzici. A imali smo odlične muzičare. Bilo je odličnih muzičara ovdje. Imamo tih par jazz muzičara koji su čisto bogatstvo kao Sinan Almanović, ne znam. I taj svijet imamo, evo, Dino Šukalo, novi muzičari, pa onda recimo, moj prijatelj svira isto klavir Boki,
Bojan Ahac, pa ovaj naš kolega što je završio Berkeley, isto fantastično svira, Sir Bubalu. Pa imamo evo naše sa akademije mlade muzičare, saksofoniste, trubače koji su fenomenalni, na koje sam jako ponosan. Sad, kako bih ja uradio, to je nešto sasvim drugo od toga. Zato što ne mogu ja svoje iskustvo i svoju estetiku tražiti u drugim ljudima. Mislim da onda imam problem sa sobom, onda nisam originalan. Tražim od nekog da se povinuje mojim nekim principima. To je isto za kompoziciju. Da. Malo čas mislio tako na pade jedna stvar jako interesantna. Slušao sam onako na YouTube-u, listajući, gledajući, slušajući određeni video materijal. Naišao sam na nekog, vjerovatno baptistički neki pastor, koji govori o fenomenu muzike. I naravno, meni je odmah to privuklo pažnju. Gdje on sad, osim ovih elemenata fizike, matematike, logike, estetike, uvodi 5. dimenziju, a to je ta dimenzija spiritualnosti u ovaj kompletan nekako spektar tih nauka koje imaju svoje prste u muzici. On zapravo pokušava dati odgovor na pitanje, zapravo postavlja samo jednu hipotezu, da li je, odnosno postavlja pitanje, da li je zapravo muzika đavolje djelo ili je Božje djelo s druge strane. Jako interesantno, mislim, možemo mi sad popričati malo o tome, ne moraš niti zauzeti neki a priori stav vezano za konkretno to, ali onako jako je zanimljivo kako čovjek posmatra to sve. Sad se govori o recepciji muzike. Ti si malo čas fino objasnio kako to kroz neku formulu kako muzika može djelovati na čovjeka kroz frekvencije. Prije svega, muzika je dakle nešto što frekvencijski najviše ulazi u čovjeka, za razliku od svih drugih umjetnosti u okviru onog Wagnerovog Gesamtkoncerta. Ali kada je riječ o recepciji, jako je interesantno to šta se desi u čovjeku da mu određeni takt proizvede nekakvu reakciju u njemu. Da li je to A to je staro pitanje. borba dobra ili zla u čovjeku? A to je staro pitanje, to je pitanje Fausta. Jest, Faustovsko Thomas pitanje. Mann, ali to je Faust. Definitivno Faust je prisutan u svim mogućim umjetničkim disciplinama, ne samo u muzici. Kako, na koji način? To je jako zanimljivo. Kako ti gledaš na to? Ja gledam to ovako, da čovjek koji se bavi tim istinski, srcem i dušu, koji se vjerno bavi tim, izučava i potroši 100.000 godina svog života i vremena, ne treba deal nikakav praviti ni s čim. Da je to nemoguće. I da vjeruje u Božji dar. Čovjek koji preskače sve te stepence, pa odjednom zapliva. Očito da ima neki deal. Ovo je jednostavno objašnjeno, ali mislim da su jednostavno objašnjenja najbolja. Sad ima to pitanje. Šta je to što muzički, evo, taj takt promijeni sve u čovjeku? Jeste. Ali zamisli kako je ovo. Ti sjediš za instrumentom i odjednom ti nešto se pošalje, što ti znaš da nije tvoje, i ti reaguješ iste sekunde, to sviraš, to te nosi, ti osjećaš svim svojim bićem, tijelom tu muziku. I u tom momentu ti doživljavaš ono transcendentalno, kako je opisano u filozofiji. Ti nadilaziš samog sebe, ti napreduješ. I onda treba vremena da razumiješ šta si dobio. A to treba znanje. To treba razmatranje svega onoga što si ti u životu pročitao, o čemu si razmišljao, ne samo u muzici, nego u svim ovim disciplinama. Aha, dobio sam to, a to označava ovo. Šta je semantički to? Kakva je to ideja? Može biti 5 tonova, može biti neka veze između par akorada, nebitno, ritamski. Nije bitno. Interesantno je kako i pojedine religije i dan danas imaju te neke suprotstavljene interpretacije kada je riječ o muzici. Evo, krenuvši iz neke lične perspektive, unutar islama, jel, s jedne strane imamo tesavufski, sufijski nauk koji veliku pažnju posvećuje muzici i daju jako važno mjesto, s druge strane postoji neki konzervativni, možda tvrdokorni, onako interpretacijski govoreći u tom kontekstu krugovi koji smatraju muziku u potpunosti zabranjenom. Tako da je interesantno posmatrati to sve. Da li je muzika zapravo dobro ili zlo, ali
Odlično. Ja mislim da je tu sa Faustom odgovor možda najadekvatniji, jer ne vjerujem da čovjek, imamo mi u historiji muzike izuzetke, danas, evo ja kad sam studirao u Beču, živio sam tamo 12 godina. Interesantno je to, svi ti veliki profesor kod kojih sam studirao, svi su spominjali Mozarta kao fenomen, wunderkind, čudo djeteta. Međutim, hajmo sad postaviti iz ove perspektive i stvari. Ko je bio njegov otac? Leopold Mozart. Veliki dirigent, muzičar. Čovjek koji je djelovo vodio čitav orkestar. To su tad bili muzički službenici. Mi danas nemamo taj odnos. I on je rastao u tome. Samim tim, njegova karijera je po meni s te perspektive logična. Ali dar u kompoziciji je nešto što je neobično. Ono što je Mozart pisao u ranoj mladosti je nevjerovatno. Dakle, postoji to da neki ljudi su, mi možemo sad reći, dotaknuti od Boga. Isto je u ovom kompoziciji. Kad dobijete to i kad vam se to spusti, to je ogromna odgovornost. Jest privilegija, da, ali stravična odgovornost. Šta ću raditi s tim? Sad, Gdje ću to postaviti? Na koje mjesto to ta tema ide? Kako ću dalje to razraditi? Užasna odgovornost. A da ne upropastim to. ne želeći sad da se miješamo ono Božje određenje, kako bi se kazalo, ali je ono o čemu sam ja, kažem, nekako razmišljao, vezano je za ovu našu temu razgovora. Postoje ljudi koji su u određenom vremenskom okviru napravili revoluciju unutar određene umjetnosti. Ti primjer radi Tolstoj u književnosti. Ili u muzici, evo Mozart, kazat ćemo. Drugi su nekako, barem se to tako čini, koji se javljali u period neposredno iza tih ljudi, su bili samo interpretatori toga svega. Ispade da su zapravo posebnu vrstu nadahnuća imali pojedinci koji su zapravo promijenili epohe. Slažeš li se sa mnom? 100%. Kod nas je Bach centralna figura. Čovjek koji je postavio takve stvari u kompoziciji da mi sad to primjenjamo na različite načine. Mi mislimo da smo nešto postigli, da smo izašli, a onda nađemo, aha, Bach je tu radio, naravno drugim sredstvima, shodno vremenu u kojem je živio. Pa vidiš, ovaj stari majstor je opet u pravu, on je opet ispred mene. On je to postavio prije mene. Različitim sredstvima. To su te figure. Svaka umjetnost ima te specifične. Za muzičara je to Bach. Kažemo, najveći kompozitor je Beethoven. Ali Bach je više od kompozicije. I sad imamo različite pristupe. Dakle, imamo inovatora koji su doprinijeli nekom razvoju, čak i nosioci nekih ključnih epoha umjetnosti. I imamo one koji su bili izuzetni umjetnici, majstori. I ne možemo umanjiti vrijednost njihovih majstora, umjetnika. Jer evo, ja ću sad napraviti paralel Schubert-Beethoven. Ne mogu za Schuberta reći da je manje važan. I on je jednako važan, Beethoven i Beethoven. Ili recimo, to je zanimljivo, jako zanimljivo pitanje. Da li je ono što je interpretacija u muzici, to je izvođenje. Kompozicija od strane kompozitora. Imamo nevjerovatne, u historiji umjetnosti, muzičke umjetnosti, nevjerovatni interpretator. Pijaniste, violiniste, čeliste, pjevače, dirigente. Nevjerovatne. Njihova vrijednost je po meni jednaka kao vrijednost kompozitora. Jer kroz njih ta muzika živi. Primjer radi, tu je davno tezu objasnio Štovski, ako se ne varam, gdje zapravo svaki novi medij u sebe usisava iskustva onih medija koji se javili ranije. Samim tim sve ono novo što se pojavilo zapravo je samo varijacija na temu. Ali ipak neko je morao znaći taj početak. Čini se da su ti ljudi u tom vremenskom okviru imali posebno neko nadahnuće. Čini se poseban neki mentalni sklop, posebno tu taj duhovni nekakav status koji je omogućio da prave to što su napravili, da postanu sigurno historijske figure. U tome smo se, jel tako, složili? Gdje Dinin put počinje? Pa ja od kad znam za sebe bavim se ovim. Ja sam imao kod dijete klavir. Majka mi je klavir svirala.
završila nižu muzičku, otac mi je završio nižu muzičku za violinu, nisu muzičari. I nije se nešto u mojoj kući pjevalo. Ali ja sam bio od malena fasciniran zvukom. I prije nego što sam krenuo u nižu muzičku, ja sam sjedio za instrumentom i nešto sam svirao. Istraživo. Nekako mi je bilo jasno da me to zanima. A s 12 godina sam rekao svom ocu ja ću studirati kompoziciju. Što on mislio da je ovo faza. Baš muzičku kompoziciju. Logično. Čovjek se obrazuje, imate osnovnu školu, imate različite predmete. Pa išao sam u 2, na kraju 3 srednje škole paralelno. Gimnazija, medicinska i muzička. I onda logično da... Nisi uspio sve završiti? Gimnaziju nisam. Gimnaziju sam išao vanredno. Ove 2 sam išao redom, ove 2 sam završio. Ali mi je gimnazija bila radi logike, filozofije, estetike, književnosti, matematike i fizike. A ja. Obavezno. I to sam iskoristio da bih kompenzirao sve one discipline gdje sam osjetio da nemam dovoljno, da nemam adekvatno znanje i što mi je bilo neophodno. Za mene lično, ne u vezi sa muzikom, nisam ja tad razmišljao, meni će to pomoći pri komponovanju, nego me zaista zanimalo. Psihologija isto tako. Međutim, kasnije se ispostavilo da je to dobra baza. Jer kompozicija nije nauka za sebe, niti je nauka, nego je umjetnost. A postavljamo pitanje šta je zaista kompozicija, osim onoga što sam ja ranije isto u nekim intervjuima govorio da je poziv. Jer jeste poziv. Vi živite taj život 24 sata. To nije ono, evo ja sam sad kompozitor, idem sad kući, baš me briga, radiš utakmicu, zaboravit ću sad. Ne, mi živimo taj život. I to, jel to dobro, jesmo mi nešto drugačije od ostalih, ja mislim da nismo. Jednostavno je to taj teret koji nosimo i dar koji dobijamo. I to uvijek u nekom balansu mora biti. Međutim, zanimljivo je da mi je kasnije pomoglo sve ovo što sam radio u muzičkoj kompoziciji, jer sam iz različitih perspektiva mogao posmatrati to što dobio. A ne iz jedne muzičke perspektive. Trenutno si u studiju sa mojim dragim komšijom i dobrim prijateljem Almirom Majanovićem. Radi s njim u veliko, također je tu i Haris Ljumanović. Odlična ekipa, moram kazati. Što je to što se kuha u njegovom studiju trenutno? Sa autorskim pečatom Dine Rešića. Ja izdajem sad 6. album klavirski koji sam snimio kod mog prijatelja Almira Janovića u njegovom studiju, koji je moj label, Tempo Digital, gdje ja imam ekskluzivni ugovor koji je zapravo produkcijski uradio Almir i moj dobri prijatelj Haris Ljumanović, koji je izvrstan producent i muzičar, gitarista. Paranoid, Android, pa Bezbelje Abstraklije, jel tako svi ovi projekti na kojima je radio u proteklom periodu. Odličan. Jeste izuzetan. Izuzetan čovjek, jako dobar. Mislim, to smo prijatelji iz djetinjstva. Vi ste svirali skupa, jel tako? Mi smo svirali skupa, jeste. U bendu koji se zvao? Staklena zvona, a imali smo isto bend Haris, koji se zvao Pogrešan broj. Staklena zvona je posebna priča, zato što je to, ako se ne varam, bio onaj sastav koji je zapravo bio Don Almirovo nekako vatreno krštenje prije rata i prije svega ovoga što se izdešavalo, kasnije odlazak u Švedsku, ako se ne varam. Onako, bila je onako, šteta što je rat, ja mislim, to se pokvario, ali tako u tom vremenskom periodu. Pa u principu i mi smo odrastali, onda smo tražili neke druge zanimacije, Almir je upisao produkciju, završio Haris, završio produkciju. Oni su uspjeli u Švedskoj da nauče stvari koje ovdje sigurno, auto sam ubijeđen, definitivno ne bi nikad naučili. Ja sam u Beču naučio stvari koje nikad ne bio ovdje. Čitavoj regiji. Sigurno naučio. Tako da jest, rat je jedna grozna stvar. Izgubio sam dosta drugova. Međutim, eto, mi smo iskoristili najbolje što smo mogli. U tom vremenskom periodu. Jer smo se obrazovali. Išli smo dalje, nismo stali na onom mjestu. I sad, šta se kuha u studiju, kuha se svašta. Almir je jedan izuzetno poduzetan čovjek, sposoban. Ali ja bih naveo još moje prijatelje Caju, Samira Kadrića, izuzetnog muzičara i Fazlu, Muhameda Fazligića Fazlu, s kojima sam imao prilike da surađujem muzički. I njihovo mišljenje me uvijek
njihovo mišljenje mi je jako važno za ove projekte što činim, a oni me jako podržavaju u tim mojim solističkim projektima na platformi koju radim svoje kompozicije i klavir vezano sa efektima pored elektroničke muzike koje sada prezentiram. Imao sam jedan veliki koncert u BKC-u i njihova podrška, Klavirski recital, jel? klavirski recital vlastitih kompozicija s jednom novom idejom gdje sam povezao efekte sa klavirom i projekcije i eto, to je ta platforma koju sam počeo da radim. Sad sam 6. album snimio koja se zove zapravo Reminiscencije. To su kompozicije koje sam kod dijete radio i nisam imao šanse da to izbacim. Jednostavno nisam imao prilike, sad sam sjeo i sve sam odsvirao. Malo sam prearanžirao i sad je to eto, u toku da se izda. Hvala ti puno što si bio moj sagovornik danas. Iako je ovo na neki način možda za neki širi auditorij bilo možda i teško prohodno, dosta smo koristili nekih stručnih termina, ali mislim da je i svrha podcasta, osim da zabave, da na neki način educiraju. Ti si čovjek koji si vezan za akademiju, također za svirački dio, dotakli smo se svega onoga što mislim da je bilo relevantno i na samom kraju, ako govorimo o popularnoj muzici, šta je ono što ti voliš najviše slušati? Ima li toga? Pa ja sam odrastao na Pink Floydu. Znači Pink Floyd, apsolutno. Početak I kraj Kraftwerk. svega. Kraftwerk možda mi je Kraftwerk najbitniji bend. Pa onda kasnije sam slušao različitu popularnu muziku, ali ja ne mogu da kažem da imam neke nerado nešto što zapravo ne mogu da kažem da imam problem s tim, jer ako imam problem s nečim, to neću slušati. Ali imam problem s nekim oblicima, recimo, muzike koja je tako zanimljiva, ali postaje kroz različite kompozicije dosadna, kao Meshuggah, jedan izuzetan bend. Neverovatna muzika. A ja mogu samo 5 kompozicija čuti, tu se završava priča. Iako su oni originalni. I mogu da ih vežem s onom linijom Zappa. Tu je jedini problem. Ja volim i metal, rock and roll, pored elektroničke muzike. Volim adekvatan ritam. Ono što ne volim glorificiranje zla. Eto, to ne mogu da prihvatim. Always look on the bright side of life. Always look at the bright side of life. Ali mislim, glorificiranje zla, to stvarno ne mogu da prihvatim. Ili recimo neke stvari koje su negativne. To je to. Dino, još jednom hvala ti puno. Hvala tebi puno. Do gledanja.